poštovani gledalci, dobrodošli na kanal Televizije Istok. Pratite Infoblok, evo i najvažnijih vesti na samom početku. Pripadnici odeljenja saobraćajne policije u Zaječaru u narednom periodu, ali i tokom predstojećeg praznovanja Srpske nove godine, sprovešće pojačanu kontrolu saobraćaja. Polaganjem venaca pred spomenik Stevanu Stojanoviću u Mokranjcu u dvorištu kompozitorove rodne kuće u Negotinu obeležena je 161. godišnjica od njegovog rođenja. Svi putni pravci na teritoriji opštine Žagubica su prohodni, a snabdevanje građana električnom i toplotnom energijom kao i vodom za piće na teritoriji opštine je redovno. U istočnoj Srbiji u sredu još jedan ledeni dan. Biće oblačno sa slabim snegom, krajem dana očekuje se prestanak padavina. Temperature će se kretati od minus 13 do minus 3. Sneg i hladno vreme u januaru nisu iznenadili zimske službe i javna preduzeća u opštini Kladovo. Snabdevanje građana električnom i toplotnom energijom, kao i vodom za piće, je redovno. Život u gradu i 22 naselja u opštini Kladovo funkcioniše redovno i bez zastoja. Zaključak je sa druge sednice štaba za vanredne situacije kojom je predsedavao Radisav Čučulanović, predsednik opštine Kladovo. Svi putni pravci prvog, drugog i trećeg prioriteta su prohodni, iako je saobraćaj usporen zbog ugaženog snega na kolovozu. Na sednici štaba za vanredne situacije definisani su prioriteti delovanja u zimskim uslovima. Puteve prvog i drugog prioriteta održava javno preduzeće Putevi Srbije. Brigu o prohodnosti lokalnih i nekategorisanih puteva vodi lokalna samouprava, dok je čišćenje ulica i trotoara u gradu povereno javnom preduzeću Komunalac, čija će mehanizacija te deonice posipati i mešavinom soli i rizle. Iako se putevi i ulice redovno čiste, vozačima se savetuje dodatan oprez. Snabdevanje građana električnom energijom kao i vodom za piće u opštini Žagubice je redovno. Svi putni pravci prema seoskim mesnim zajednicama na teritoriji opštine su prohodni. Prema informacijama iz nadležnih službi, vanrednih intervencija nije bilo. Održavanje lokalnih puteva i ulica na teritoriji opštine Žagubica povereno je opštinskom komunalnom preduzeću Belosavac. I da podsjetimo, intenzivne aktivnosti na zimskom održavanju počele su sa prvim snegom početkom decembra meseca i sprovodit će se dok god se za to ukaže potreba. Trenutno je na raspolaganju 390 tona rizle i 15 tona soli. Nadležni u ovom javnom preduzeću uveravaju da su spremno dočekali zimsku sezonu. Određene količine soli raspoređene su mesnim zajednicama i ustanovama na teritoriji opštine, dok je oko 55 tona rizle dopremljeno na uspone krajem decembra meseca. Trenutno je prohodan i put Bor Žagubica preko Crnog vrha, a zimska služba opštine Žagubica u saradnji sa preduzećem za puteve Štrabak Zaječar, koje održava regionalne putne pravce, reagovaće pravovremeno u svakom trenutku kako bi vozači i ove zime imali adekvatne uslove za vožnju. Pripadnici odeljenja saobraćajne policije u Zaječaru u narednom periodu, ali i tokom predstojećeg praznovanja Srpske nove godine, sprovešće pojačane kontrole. Akcenat je na otkrivanju prekršaja prekoračenja brzine, nekorišćenju sigurnosnog pojasa, a između ostalog i upravljanju motornim vozilom pod uticajem alkohola. Cilj ovih akcija je povećana bezbednost svih učesnika u saobraćaju. Nakon novogodišnjih i božićnih praznika i u narednom periodu iz policijske uprave u Zaječaru kažu da će intenzivno kontrolisati vozače koji upravljaju motornim vozilima. I ovog puta, u susret pravoslavnoj nove godini, ali i shodno vremenskim uslovima, potrebno je povećana opreznost za volanom. Na vozače se apeluje da budu strpljivi, da ne konzumiraju alkohol ukoliko će biti za volanom. Također je neophodno da vode račun o brzini kretanja vozilom, a poželjno je obratiti pažnju i na propisno parkiranje. Vozači koji konzumiraju alkohol, a upravljaju motornim vozilom, ako se desi da budu predmet kontrole saobraćajne policije, ako je njihova količina alkohola u krvi preko 1,20 mg kroz mililitar, bit će zadržani u prostorijima za zadržavanje, tako da može da se desi da neki nesavestan vozač i neki dan praznika provede zajedno sa nama u policijskoj upravi u sobi gde će da se trezni.
Takođe, saobraćajna policija raspolaže i savremenim radarskim uređajima koji imaju mogućnost da otkrivaju i snimaju saobraćajne prekršaje prekoračenja dozvoljene brzine kretanja. Nakon toga mi ćemo izvršiti izradu fotografija, naravno to će biti bez zaustavljanja učesnika u saobraćaju, koristimo čak i neka civilna vozila, tako da oni vozači koji prekoračuju brzinu kretanja, nemoj da se iznenade da posle ovih praznika dobiju kući jedan poziv, odnosno jednu čestitku, da se jave u policijsku upravu Zaječar i da nam dostave podatak koje je navedenog dana u navedeno vreme kada se dogodio saobraćajni prekršaj prekoračio brzinu. Kolike su kazne? Pa kazne se kreću u zavisnosti od toga da li je prekoračenje u nasilju ili van nasilja, mogu da se kreću od 5 pa do 30.000, u zavisnosti od toga koliko je prekoračenje brzine postoji za određene prekršaje i zaštitna mera zabrane upravljanja motornim vozilom, kao i određen broj kaznenih poena. Tako da vozači vode računa jer može da se desi, ako prekorače brzinu i budu zaustavljeni u kontroli saobraćaja, imaju neki drugi saobraćajni prekršaj, na primjer upravljaju vozilom nakon isteka važnosti registracione nalepnice ili su čak i pod dejstvom alkohola, oni mogu da skupe onih kritičnih 18 poena, tako da njihova dozvola posle toga, možemo da kažemo, slobodno visi u koncu. Oni određeno vreme ostaju bez nje da bi ponovo dobili tu vozačku dozvolu, mora da ispune određene uslove, a ti uslovi pored proteka određenog vremenskog perioda zahtevaju da se isplate sve novčane kazne i da se izvrše sve zaštitne mere zabrane upravljanja motornim vozilom. Znači, put je veoma težak i zato savetujem vozačima da vode računa, poštuju saobraćajne propise, jer ako poštuju saobraćajne propise, oni čuvaju sebe, a samim tim ako čuvaju sebe, čuvaju i drugi. Filipović dodaje da ukoliko svi vozači budu pažljivi i dovoljno vode računa pre svega o sebi, samim tim i drugim učesnicima u saobraćaju, krajnji rezultat će biti i željeni cilj svih akcija koje sprovodi Policijska uprava u Zaječaru, a to je povećana bezbednost svih učesnika u saobraćaju. Polaganjem venaca pred spomenik Stevanu Stojanoviću Mokranjcu u dvorištu njegove rodne kuće u Negotinu, kao i rezanjem slavskog kolača promocijom poslednjeg 18. broja časopisa Mokranjac i prigodnim muzičkim koncertom u Negotinu je i ove godine obeležen 9. januar dan rođenja Stevana Stojanovića Mokranjca i slava Negotinskog doma kulture koji nosi ime čuvenog srpskog kompozitora. Već više godina unazad na dan rođenja čuvenog srpskog kompozitora Stevana Stojanovića Mokranjca 9. januara, mnogi Negotinci, poštovaoci Mokranjčevog muzičkog stvaralaštva, okupljaju se u dvorištu kompozitorove rodne kuće i pred njegov spomenik polažu vence, te je tako bilo i ove godine. Vence su u ponedeljak uveče položili predstavnici Negotinske lokalne samouprave Tatjana Panić i Danijela Pećić, članica općinskog veća, kao i delegacije Doma kulture i programskog saveta festivala Mokranjčevi dani, škola koja nosi kompozitorovo ime kulturno-umetničkog društva Stevan Mokranjac, mesne zajednice Mokranje, odakle Mokranjac vodi poreklo, i delegacije drugih negotinskih organizacija i institucija kulture. Nakon toga u likovnoj galeriji Doma kulture, u prisustvu sveštenstva Negotinske crkve, domaćina i brojnih gostiju, održan je i obred rezanja slavskog kolača, jer ova negotinska institucija kulture od pre nekoliko godina slavi slavu Svetog Stefana, koja je bila i porodična slava srpskog kompozitora Stevana Stojanovića Mokranjca. Mi smo ponosni ovdje u Negotinu što imamo, pored Stevana Mokranjca, još mnogo znamenitih Srba, koji su obeležili ne samo svoje vreme, već i buduće vekove. I mi, naraštaji, ova generacija koja živi sada i sve buduće generacije, napajamo se i hranimo tim slatkim plodovima koje su zasejali naši preci. I blagodarni smo Bogu što nam je Bog podario ovako velikog čoveka, velikog čestitog Srbina, pravoslavca, kažem, poput mnogih drugih koji su obeležili ovaj grad i ovaj kraj, našu Hajduk Veljkovu krajinu. Inače, ove godine zbog renoviranja Mokranjčeve rodne kuće celokupni program održan je u galeriji Negotinskog doma kulture, gde je na početku u ime domaćina i organizatora prisutne goste pozdravila Tatjana Panić, članica opštinskog veća zadužena za kulturu i turizam u opštini Negotin. Izuzetna je privilegija nas Negotinaca što nas širom ovih balkanskih prostora Evrope i sveta prepoznaju po stvaralaštvu našeg sugrađanina, kome se poklonimo i zahvalimo tradicionalno na ovaj dan, ali i u septembru za vreme festivala koji ćemo ove godine prirediti po 52. put.
S posebnom pažnjom prilazimo organizaciji pomenutih događaja u želji da se broj umetnika i stvaralaca koji dolaze u naš grad uveća, da se njegova dela sa radošću i pijetetom sve češće izvode i time uspomena na stvaralaštvo Stevana Stojanovića Mokranjca brižljivo čuva. Obeležavanje Svetog Stefana u Negotinu prve su i aktivnosti u godini koje započinju organizatori festivala Mokrančevi dani, odakle se, po rečima dr. Sonje Marinković, selektorke festivala, pokreće sva energija u pripremanju predstojeće muzičke manifestacije. Uvek nas 9. januar okupi u Negotinu, to je mesto našeg hodočašća, to je mesto naše inspiracije za sve što ćemo ove godine raditi, energiju uzimamo odavde i polazimo u ono što su nam novi zadaci, nove obaveze u očuvanju srpske muzičke tradicije. A otkako je počeo da izlazi, i ovog puta na dan Mokrančevog rođenja predstavljen je novi 18. broj časopisa Mokranjac. Časopis je, kako je istakla profesor dr. Sonja Marinković, koja je i njegova urednica, eho minulog 51. festivala Mokrančevi dani održanog u septembru prošle godine i koji ima pre svega zadatak da u pisanoj formi sačuva najznačajnija zbivanja sa ove tradicionalne muzičke manifestacije. Mokranjac ima zadatak da bude u stvari svojevrsna arhiva Mokrančevih dana, da Mokrančeve dane sagledamo kritički, to je ovaj put uradila Aleksandra Paladin, ali kroz raznovrsne priloge koji na druge načine osvetle ono što su bila događanja na Mokrančevim danima, pa ima tu natpisa i o filmu koji je promovisan i o knjigama koje su promovisane, o izložbama, o malim tajnama, imamo reč i Gorana Markovića i Zorana Simjanovića, dvojice autora, tako da je taj segment časopisa dosta bogat. Inače, dr. Sonja Marinković, kao selektor i ovogodišnjeg festivala Mokrančevi dani, specijalno našoj televiziji, iznala je i neke novine koje očekuje ovogodišnji festival, a jedna od njih je i pomeranje dosadašnjeg ustaljenog termina održavanja festivala sa početka na kraj septembra. Planiramo da promenimo izgled natpevavanja, da ga otvorimo ka vokalnim ansamblima i ka dečijim horovima, što se nadam da će biti veliko osveženje i ja mislim svojevrstan dug prema toj živoj tradiciji koja se u Negotinu održava. Ako ne mislimo na našu budućnost, nećemo je ni imati. Biće tu i stari gosti, naravno da je jedan od programskih stubova festivala hor i orkestar Radiotelevizije Srbije. Ove godine jedan značajan kamerni gudački ansambal obeležava 25 godina postojanja, to su gudači Svetog Đorđa i ja se nadam da će nam oni ulepšati praznik na onaj pravi način svojim vrhunskim muziciranjem. Na promociji ovogodišnjeg 18. broja časopisa Mokranjac u likovnoj galeriji Doma kulture, pored dr. Sonje Marinković, govorio i Novo Tomić, publicista i nekadašnji urednik ovog časopisa, koji se posebno osvrnuo i na tekst posvećen nedavno preminulom velikom srpskom slikaru Radislavu Trkulji. A potom je u drugom delu večernjeg programa priređeni koncert studenata harmonike Filološko-umetničkog fakulteta Univerziteta u Kragujevcu, koji su izveli kompozicije Johannesa Brahmsa, Jean-Philippa Rameaua i Johana Sebastiana Bacha. Ministarka saobraćaja Zorana Mihajlović izjavila je da su nadležne službe brzo reagovale u teškoj situaciji na rekama. Kako je rekla, direktna šteta od obustave vodnog saobraćaja zbog leda se procenjuje na oko 50.000 evra dnevno. Mihajlović je posetila plov put kako bi proverila trenutno stanje na najvećim rekama i mere koje se preduzimaju tokom zabrane plovidbe. Situacija na rekama je prethodnih dana bila teška, ali se svi problemi rešavaju pravovremeno u saradnji ministarstva, direkcije, inspekcije za kontrolu plovidbe i javnih vodoprivrednih preduzeća. Nadamo se da od četvrtka možemo očekivati poboljšanje vremenskih prilika i postepeno puštanje plovidbe, čim to bude bezbedno, rekla je ministarka Mihajlović. Ministarstvo je zbog leda i jakih udara vetra tokom prethodnih dana dalo nalog za obustavu plovidbe najpre na Tisi, a zatim i na Savi i Dunavu. Prema posljednjim informacijama na sektoru Dunava kod Bezdana i Apatina, oko 70% plovnog puta je pod ledom, kod Novog Sada je oko 60%, kod Beograda oko 50%, dok je kod Velikog Gradišta 100% plovnog puta pokriveno ledom.
Ski sezona na Zaječarskoj Kraljevici počela je ove godine u nedelju 8. januara. Stazu koja je duga oko 500 metara za dva dana koristio je veliki broj zaječaraca, a rado je svake pa i ove 2017. godine posećuju i gosti iz drugih okolnih gradova, ali i susedne Bugarske. Snegu i zimskim mesecima oduvek su se najviše radovala deca, kojih najčešće priželjkuju. Na skijaškoj stazi na Kraljevici u Zaječaru zatekli smo mališane koji su nakon skijanja poželjeli da nauče, a samim tim se i bave određenim zimskim sportom. Volim sneg i volim da sankam i da učim da skijam. Je li teško skijanje i sankam? Da. Jeste? Da. A je li je dobar ovaj sneg ovdje staza? Da. Da. Danas sam za skijanje zato što želim da naučim da skije. Znači voliš sneg, voliš zimu? Da. Je li ti dobra ova staza za skijanje, za te prve početne korake? Da, je. Ski sezona u Zaječaru počela je ove godine u nedjelju 8. januara. Za to vreme nju je posjetio veliki broj zaječaraca, ali i gostiju iz susednih gradova pa i iz Bugarske. Prvih dana smo koristili samo prirodni sneg, a od sinoć smo izveli topove na stazu, tako da čim se ukažu ovi uslovi za pravljenje veštačkog snega, mi ćemo početi da pravimo. Da bi se pravio veštački sneg, mora pored velikog minusa, odnosno da bude potrebna i dosta mala vlažnost vazduha. Znači ne zavisi samo od temperature, nego i od vlažnosti vazduha. Skijalište radnim danima radi od 14 do 22 časa, a za vikendom radi od 12 do 22 časa. Radnim danom cena je 250 dinara, a vikendom je 350 dinara. Mi se ne bavimo iznajmljivanjem skija, to rade ovdje pojedini ljudi, ali mi kao firma se ne bavimo iznajmljivanjem opreme. Prošla godina je bila vrlo kratka zima, tako da smo radili samo 14 dana, koliko se ja sećam. Mislim da će ove godine biti mnogo bolje i očekujemo veću posetu. Na stazi na Kraljevici u Zaječaru, koja je dugačka oko 500 metara, planirano je da neprestano u funkciji bude i ski lift koji ima kapacitet za prevoz 1173 skijaša na sat. Hladno vreme sa temperaturama koje se kreću i do minus 15 i do 21 stepen ispod nule, koliko je izmereno na Kopaoniku, Sjenici i Ćupriji, uslovljavaju i otežane uslove na putevima. Kako je saopštio Automoto Savez Srbije, opasnost u vožnji predstavljaju upravo niske temperature i led koji se nalazi ispod novog formiranog snežnog pokrivača, kojeg je teško primetiti. Najviše snega proteklih dana palo je na području Timočke i Negotinske krajine, na jugu i jugoistoku Srbije, na putevima Leskovca, Vranja, Niša, Dimitrovgrada, Kuršumlije i Pirota, zbog čega je na pojedinim deonicama sužen kolovoz zbog manjih snežnih nanosa. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ovsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 4244. U istočnoj Srbiji u sredu još jedan ledeni dan. Biće oblačno sa slabim snegom. Krajem dana očekuje se prestanak padavina. Duvaće slab do umeren zapadni i jugozapadni vetar. Minimalna temperatura od minus 13 do minus 9, maksimalna dnevna od minus 5 do minus 3 stepena. Vremenska prognoza.
U sredu će oblačno sa kišom biti na severozapadu Evrope i na jugu Mediterana, dok se sneg očekuje na zapadu Skandinavije i na jugoistoku kontinenta. U ostalim predelima će biti uglavnom suvo. Najhladnije će biti na istoku i jugoistoku Evrope sa temperaturom od minus 10 do minus 2, najtoplije na zapadu kontinenta i u oblasti Atlantika sa najvišom temperaturom iznad 10 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu tokom srede veoma hladno i u većini predela sa slabim snegom, dok će na zapadu biti uglavnom suvo. Nešto više padavina očekuje se u centralnim, istočnim i jugoistočnim predelima. U oblasti Egejskog mora najavljuju se obilni pljuskovi sa grmljavinom. Najviša temperatura od minus 10 do minus 2, u oblasti Jadrana do 5, a u Grčkoj do 12 stepeni. U Srbiji i 11. januara ledeni dan. Očekuje se pretežno oblačno, povremeno sa slabim snegom, naročito u centralnim predelima. Krajem dana i tokom večeri prestanak padavina. Duvaće slab do umeren zapadni i jugozapadni vetar. Minimalna temperatura od minus 16 do minus 8, najviša dnevna od minus 9 na jugu do minus 3 na severu Srbije. I u istočnom delu naše zemlje, u sredu oblačno sa snegom, duvaće slab zapadni vetar, minimalna najavljena temperatura minus 9, očekivan dnevni maksimum minus 3 stepena. Narednih dana smenjivaće se sunce, kiša i sneg. Informacijama o vremenu istočne Srbije završavamo infoblok. Budite se nama i u ostalim terminima. Hvala na pažnji.